Američki državni sekretar Antony Blinken, koji se nalazi u poseti u Kijevu, razgovarao je sa ukrajinskim ministrom spoljnih poslova Dmitrijem Kulebom o izgledima za jačanje saradnje Ukrajine i Sjedinjenih Američkih Država, uključujući i preko NATO-a, saopštio je portparol State Departmenta Ned Price. Strane su razgovarale o saradnji između Sjedinjenih Američkih Država i Ukrajine po zajedničkim prioritetima, uključujući izgradnju još bližeg partnerstva i proširenje saradnje kroz NATO, rekao je Price. U saopštenju se dodaje da je tokom sastanka američki državni sekretar izrazio zabrinutost zbog namernih dejstava Rusije usmerenih na eskalaciju napetosti u odnosima sa Ukrajinom i posebno istakao napore na obezbeđenju agresivnog ponašanja Rusije. Blinken je u Kijevu sastao se sa ukrajinskim predsjednikom Vladimirom Zelenskim, premijerom Denisom Šmigaljem i ministrom spoljnih poslova Dmitrijem Kulebom. Američki državni sekretar je prvi predstavnik administracije predsjednika Joea Bidena koji je posjetio Ukrajinu.